Pa svakako puno će značiti ovaj poklon za nas kao udruženje pogotovo ako imamo činjenicu da nismo do sad imali ovaj auto nismo radili smo tako što smo tražili od naših članova da da nas post, pomognu da odvezu negdje gdje treba svakako sad ćemo imati efikasniji rad i bolji pogotovo znajući da smo na terenu maltene non stop u obilasku naših porodica voženju prehrambenih proizvoda, prehrambeni proizvoda i sadnica, ne znam ni ja šta, garderobe i tako da, tako da će u svakom slučaju dobro doći i poslužiti za, za, za nas rukovodstvo udruženja svakako, a i mene lično i, i članove također.